Srbija kao država nije vojno neutralna, niti je pokrenula postupak za dobijanje vojne neutralnosti, niti u sadašnjim uslovima ima pretpostavke da pokrene taj postupak. Dakle, mislim da je to korektno kazati. Ta politička deklaracija u okviru jedne rezolucije o Kosovu, gdje je Srbija kazala da će se zalagati za koncept vojne neutralnosti, je nešto što je argument na nivou retorike. U praktičnom smislu, Srbija je daleko od bilo kakvog statusa neutralne države.